Danas smo došli ovdje zajedno da iskažemo duboko poštovanje šehidima i poginulim borcima koji su branili nezavisnost, suverenitet i teritorijalni integritet države Bosne i Hercegovine. Naša je obaveza kao i budućih generacija da čuvamo uspomenu na one koji su dali najviše što se moglo za odbranu naše domovine. Bosna i Hercegovina je danas punopravna članica Ujedinjenih nacija, zemlja članica Vijeća Evrope, OSCE-a i država koja se nalazi pred vratima Evropske unije i NATO saveza. Na nama je da radimo sve što možemo da naša zemlja što prije uđe posebno u NATO savez. Zbog toga sam prije nekoliko dana bio i u Briselu, razgovarao i sa generalnim sekretarom NATO-a po treći put u nešto više od godinu dana i moram reći i nevezano za ono što je saopćeno i na preskonferenciji u Briselu, da jer NATO ima mandat i prema Dejtonskom mirovnom sporazumu da reagira kad god su ugroženi mir i sigurnost i država Bosne i Hercegovine. Stoga onima koji na bilo koji način dovode u pitanje budućnost nezavisne i suverene Bosne i Hercegovine, preporučio bi da se ne igraju sa vatrom. Gospodine Vučirević, večeras održava se sastanak delegacija Republike Srpske i Srbije, a uskoro očekujemo i sve srpske sabor. Kako? Posljednjih sedmica i mjeseci i domaća i regionalna i evropska i svjetska javnost polako saznaju pravo lice predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. On nije nikakav mirotvorac. Glavni problem u Bosni i Hercegovini nije Milorad Dodik, već upravo Aleksandar Vučić. Kad god se Dodik vrati, a u zadnje vrijeme sedmično ide na raport Vučiću u Beograd, on pravi probleme u Bosni i Hercegovini. Stoga bi se i međunarodni zvaničnici trebali zapitati kakve to instrukcije predsjednik Srbije daje Dodiku. Vučić bi napokon morao da počne poštovati suverenitet države Bosne i Hercegovine. Ta riječ mu je izgleda jako teška, pa često govori o teritorijalnom integritetu, ali njegova dužnost je da poštuje i nezavisnost, suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i da se prestane miješati unutrašnje prilike suverene i nezavisne države Bosne i Hercegovine. Stoga mu je moja poruka da poštuje međunarodno pravo, a ne da se ponaša kao da za njeg ne važe nikakva pravila. Evo se samo nadovezao na bošnjački, takozvani sabor, Mozef Konakovića, evo i predsjednika Bošnjaka iz Sandžaka. Niste pozvani, šta možete kazati o tome? Sve što sam imao reći na tu temu, rekao sam prije nekoliko dana, moja je uloga da jačamo državu Bosnu i Hercegovinu, da poštujemo međunarodno pravo i da afirmiramo međudržavne odnose, nikako međuetničke odnose kako to želi predsjednik Srbije. I u tom smislu jako je važno da i domaći zvaničnici to shvate i da ne nasjedamo ni na kakve podvale koje dolaze iz Beograda.